Pa mislim da je koncert, odnosno s moje strane, ovaj moj dio, djelo koje sam ja svirao, dosta dobro uspjelo, ja sam se ugodno osjećao. Što se tiče orkestra, zbilja su bili jako, bili su na razini. Jedino što ovoga bih htio istaknuti da ovo Zajčevo djelo koje se izvodi nakon jako dugo vremena, ja osobno nisam niti znao da postoji, tako da nadam se da i publika, da se publici svidjelo. Pa moram priznat, evo, ja nisam puno Zajca svirao, svirao sam ga zadnji puta možda doslovce u osnovnoj glazbenoj školi, jer nema puno djela za klavir, barem ne koliko je meni poznato. Tako da je ovo bilo jedno interesantno iskustvo što se tiče, dakle, samog pristupa njegovom klavirskom slogu, da tako kažem. Zajc je, kao što smo imali priliku čuti, jedan jako, da tako kažem, pitak kompozitor. Jako je dobro razumio sluh i ukus, pa mogu čak reći jedan onako dugoročni i globalni ukus publike. Tako da je, zato i na kraju krajeva se toliko i držao, naravno. Što se tiče njegovog klavirskog sloga, on se možda po nekakvoj sličnosti dosta sličan slogu Chopina, znači nekog, uglavnom radi se o romantičnom, možda čak ovako jednom rano romantičnom skladatelju. Tako da u tom smislu bilo mi je zbilja zanimljivo se s tim nositi, jer je isto jako specifičan. Svaki skladatelj ima jedan specifičan grif, da tako kažem, jedan potpis koji se osjeti ovoga pod prstima, i moram priznati da sam se zapravo pošteno naradio s ovom simfonijskom slikom, jer na izgled zvuči jednostavnije nego što jest zapravo.